Manifestaciju Fair Play Pantele zvanično su otvorile škola Čegar i Stefan Nemanja, čiji su se dečaci međusobno nadmetali u futbalu. Cilj takmičenja u nekoliko sportova je da, kao što naziv kaže, školarci pokažu fair igru na terenu, ali i da se što više bave sportom. Zbog toga nam je cilj da pre svega afirmišemo neke od najznačajnijih sportova kod naših mladih ljudi, odnosno kod dece koja će sutra sigurno biti veliki sportisti i možda na nekim značajnim svetskim takmičenjima predstavljati našu zemlju. Sa druge strane, ovo je samo jedna od javnih sportskih manifestacija koje organizuje opština Pantelej. Imamo nekoliko drugih manifestacija u oblasti ekstremnih sportova. Mi ćemo nastojati da sve mlade, svu ovu mladu decu okupimo i aktiviramo u sve vrste sportova kako bi ih na neki način zaštitili, sklonili sa ulice i dali im nešto da imaju čime korisnim da se bave. I evo, ovo je početak i ja se nadam da će ovo da potraje i da traje dugi niz godina. Ove godine će se u četvrtom razredu osnovci takmičiti u malom fudbalu, od prvog do trećeg razreda u trčanju, to je poznata pantelejska trka frka. Zatim u petom i šestom razredu bit će takmičenje između dve vatre, a sedmi i osmi razred bi trebalo se takmiče u košarci. Naravno, za sve razrede od prvog do osmog bit će organizovan turnir u šahu. Osnovci sedam škola sa teritorije gradske opštine Pantelej, osim u fudbalu, imaju priliku da u okviru manifestacije svoje umeće pokažu i u košarci, atletici i šahu. Iako je, kažu organizatori, najvažnije učestvovati, najuspešnije ekipe ipak su kao nagradu dobile pehare.